toliko bitna ili su imali već veliko. Znači to je kad se preračuna na 1,1 milion hektara, a u Srbiji ima 4 miliona. Delo je apsurdno, ali je tačno. Da je budžet za poljoprivredu, dok sam bio ministar financija Ivana ministarka poljoprivrede, bio duplo veći nego danas. U smislu da je 5% republičkog budžeta išlo za poljoprivredu, a danas samo 2,4%. I osnova našeg programa je, s jedne strane, da se poveća ulaganje u poljoprivredu, da ono bude odmah duplo veće nego što je danas, a zatim i da se promeni kvalitet rada i faktički kvalitet ulaganja u poljoprivredu. Dakle, novac je jedna stvar, ali i mere koje treba da budu pametne, efikasne, da vama pomognu da budete jači i konkurentniji. Ono što takođe mi predviđamo kao ključne mere u novoj agrarnoj politici, jeste da se prekine uslovljavanje isplate subvencija registrovanim poljoprivrednim proizvođačima uplatama doprinosa za penziono osiguranje. Drugim rečima, neka poljoprivredni proizvođači dobrovoljno odluče da li će ili neće plaćati penziono osiguranje. Zašto smo mi bili protiv toga da se ceo... Sad u vezi stanja meda u Srbiji i otkupu meda... A zašto postoje subvencije u poljoprivredi? Dakle, to subvencije nisu političko oružje. One treba da imaju ekonomski i socijalni efekat i efekat na zaštitu životne sredine. Kod nas su najčešće politički motivisane, ali najjednostavniji odgovor je zbog toga što je zarada u poljoprivredi oko 40% manja nego u drugim sektorima. I zbog toga država kompenzuje u nekom delu tu zaradu da bi se ljudi zadržali i da bi ostali da žive u ruralnim područjima.